Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, lagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. Šta si ti vratila tako brzo? Prokleti hučkari, napili su kao sekta oko u krugu i sve kao šetirana na pobacima. Znači, kaže, moja duša, njena duša, a moja govna. Ja kažem, gospođa, je vidite šta mi uradila duša? Kažeš, ko ti je kriv, što si digla tako nos? Ja digla nos! Moguće sam nagazio na govnu u našoj kući. Alo, tako ti je to kuća? Kako je tekstura govneta? Tekstura? Pa ti si dušu katila, kako je tekstura govneta? Ma dakle nam kuće? Čoveče, nagazio na govnu ili nagazio na tebe, to mu dođe na isto. Spavamo na tvoje ruci, jel da? Pa jest. Na desno je da ja inače spavam. Pa da. Mislim, moram da ti kažem. Mazio si je po stomaku i čaška dok je spavao. Pa izvi. Jel jesi ili nisi? Jesam. Znate da je moja sestra bivša devojka vašeg muža? Dobro, i? I baš mi kaže, gleda kroz prozor i kaže, jao, čije li ono divno kuće, onako lepo. Moje. Kažete da sam ja stara kučka i da je moje. I da se pazi kad sledeći put bude gledala kroz prozor. Marko, ovo nije 40 grama. Evo ti će da mi kažeš šta je 40 grama. Ovo nije, ovo ti je previše, čoveče, Ja, Bože, ne možeš bre, kuću da ja kažeš sve, kao za svinja. čoveče, ja znam da li je 40, 100 grama, da li je 10, 15, 20 To je centimetara. prolongirat ćemo problem sa merama, tebi je veliko Da. malo, a malo ti je preveliko, razumeš? Molim? I šta imaš da kažeš sad? Prevarila sam te, to je to Prevareno, bilo. to tako lako kažeš. Nije Kako? to lako, Kako Marko. si me prevarila? Šta si radila? Poljubila sam se. Ljubila si se. Pa ti Poljubila lepo sam se. bilo, a? Pa nije mi bilo lepo, bilo iznenadila sam se. I bilo je sa jezikom. Ali vidi, to s jezikom isto S me... kim? S kim? Sa osobom ženskog pola. Ko je ta? Šta ti, ženo Božija? Neće da spava. Pa ako ona neće, ajde ti bar da spavaš. Ne mogu zašto ja kad legam na cvije. Pa to je štene. To je štene. Štene više neće biti u kući. On samo bombe ostavlja. Znači, usro se gde je stigao. Usreći si ti meni u život pa si dalje u stanu. Nju. Belo kuće. Nju, to je Rekao to. si da neće belo kuće. Hoće belo kuće. Što? Vidim sam da ti kažem, sad će znati ko dolazi u naš stan, koliko pudara ima, jer ovako kaže, gum, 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 gum,